predajama, odnosno po imanju prvih generacija. Ovdje ću vam samo ukratko spomenuti, znači, neke oblike novotarija koje su kod nas prisutne i, znači, da vidimo spominjanje ovih novotarija, odnosno svijest o prisutnosti ovih novotarija kod nas treba da poveća samo želju za traženjem ispravnog znanja. Za traženjem znanja koje se temelji na Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da poveća kod nas, da kažemo, želju također da poveća kod nas želju kada u pitanju širenje tog znanja. A to je od novotarija koje su prisutne kod nas, u našoj sredini, među našim narodom, pogotovo u zadnje vrijeme, znači imamo jednu novu novotariju koja se pojavila, a to je pitanje šiizma, odnosno pravac koji se zovu šije. Znači, koji su, normalno, znači ovaj pravac ima svoju historiju i o njemu možemo govoriti više. Međutim, ono što želim da kažem, vezan za ovaj pravac koji djeluje u Bosni, znači šije, zajedno sa svojim organizacijama, među kojima je organizacija Mulla Sadra, zatim Institut Ibn Sina i drugi, znači da je ovo grupacija koji kod sebe ima i takako kod koje je prisutan kod koji su prisutni vidovi velikog širka, koji velikog kufra i drugi stvari koji izvodi iz Allahove tabarak wa ta'ala vire. Pa sam vam spomenuo, znači ono što je prisutno na njihovim stranicama, znači odgovora da je dozvoljeno dozivanje nekoga drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, kao dozivanje Fatime radijallahu ta'ala anha, da traženje pomoći od nje, da je to stvar koja je dozvoljena, čak što više, znači koja je pohvalna. Od toga je, a mislim da ste isto tako čuli i vidjeli, znači njihov govor kada izašao o Kur'anu, jer inače, znači, šije vjeruju da ovaj Kur'an koji postoji kod nas, da to nije Kur'an koji je cijel, nego da je ovo samo jedna trećina ili jedan dio Kur'ana. Međutim, dok njihovi nepogrešivi imami, da oni posjeduju Kur'an u originalnosti. Dok su ashabi, kako oni tvrde, znači, iskrivili su Kur'an. Dotle, da kada govore Ali radijallahu ta'ala anhu, da za njega kažu da je poznavao gajb, da je poznavao sve što će biti do sudnjeg dana. I ovo je stvar, znači, koju sam lično vidio i našao u jednoj njihovoj knjizi, koja se zove Vjerovanje Ahlul Bejta, znači koji izdaje ova fundacija, znači gdje spominju predaju od Alija radijallahu ta'ala anhu. Alija radijallahu ta'ala anhu kaže, naravno ova predaja je lažna, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podučio hiljadu vrata, a svaka od tih vrata ima hiljadu vrata, hiljadu drugih vrata. Pa sam, kaže, naučio što je bilo i sve što će biti do sudnjeg dana. Šta je bilo i sve što će biti do sudnjeg dana. Znači nema sumnje da ovo stvar, znači da se iz ovoga vidi i razumije poznavanje gajba. Poznavanje gajba je specifično samo za uzvišenog Allaha tebareke, ve taala. Zatim od pravaca, znači, koji su prisutni kod nas, koji djeluju,